Vaskršnji post je najstrožiji post crkve i obavezan je za sve hrišćane. U vreme ovoga posta uzdržavamo se od mesa, jaja, sira i mleka, dakle hrane sa životinskim masnoćama. Vino i ulje dozvoljeni su samo subotom i nedeljom i na dan svetih 40 mučenika, mladenaca, dok se riba može koristiti samo na blagovesti i cveti. Svim ostalim danima posti se na vodi, a pogotovo strogo sredom i petkom. Sedmični dani, osim srede i petka, mogu se razrešiti na ulje, ali sa posebnim blagoslovom duhovnika ili parohijskog sveštenika. Prva tri dana prve nedelje velikog posta od starine poste se posebno strogo. Isto i poslednja nedelja posta koju postimo na vodi, osim velikog četvrtka na koji razrešavamo na ulje i vino. Na veliki petak se uzdržavamo od jela i pića sve do iznošenja plaštanice do 3 sata popodne, posle čega se uzima lagan obrok na vodi. Strogo postimo i veliku subotu kao jedinu posnu subotu u toku godine.